obitelji Vragec nešto se sprema. Sobrake, buš opet poletio! Spremni! Imaš smartfon, prosurfaj električara. Dečki, a da pogledamo onaj film kad imamo Max TV to go? Zato jer su blagdani stvoreni za zabavu, uz Extra Total Plus tarife razveselit će vas i odličan smartfon. Isprobajte Max TV to go i ponesite zabavu sa sobom, jer vam ove godine želimo najzabavnije blagdane. Ponuda vrijedi za privatne korisnike, male tvrtke i obrte. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno.